Ako ste majka, ne prolazite pored ovoga. Ove reči može izgovoriti svaku majku za svog sina ili ćerku. Izgovorite ih sa verom, Bog će čuti. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, blagoslovi mog sina i moju ćerku. Predajem ih u tvoje ruke, čuvaj ih na svakom koraku. Zaštiti ih od zla, vidljivog i nevidljivog, od lažnih prijatelja i opasnih puteva. Oprosti njihove slabosti i krivice, izleči njihove duhovne rane, uteši uznemirena srca, učini ih hrabrima i nepokolebljivima. Daj im mudro srce, čistu dušu i svetlost u očima. Gospode, ako padnu, podigni ih, ako zaplaču, uteši, ako se izgube, dovedi ih kući. Pošalji anđele čuvare da ih okruže u domu, na putu i čak u snu. Ne mogu uvek biti pored njih, ali ti možeš, ti si njihov štit, njihova snaga i njihova nada. Blagoslovi njihovu sudbinu, odvrati svako zlo i ispuni njihov život mirom i ljubavlju. Napišite za amin i podelite ovu molitvu ako verujete da Gospod čuva vašu decu.